U toku je izborna skupština stalne konferencije gradova i opština, a sada je radni deo. Obratili su se ministar Branko Ružić i neki ambasadori. Dobro je posjećena skupština. Mi smo javno potpisali na Bini jedan novi projekat za Pirot. Radi se o projektu gde ćemo pokušati da još više unapredimo administraciju poreskih prihoda kroz porez na imovinu. Imaćemo podršku donatora i ja se nadam da ćemo i dalje imati ovako snažan rast i snažnu saradnju sa donatorima i ministarstvima kao do sada. Vidjet ćemo na kraju ko će biti u predsjedništvu i ko će biti predsjednik stalne konferencije gradova i opština, ali stalna konferencija je jedan pouzdan partner svim gradovima i svim opštinama i pouzdana spona između gradova, opština i brojnih ministarstava. Stalna konferencija izdaje priručnike, uputstva, učestvuju u izradi mnogih zakona, a Pirot je uvijek bio uvažen od stalne konferencije i učestvujemo u brojnim projektima.